U prelepoj atmosferi pred 40.000 gledalaca na stadionu Rajko Mitić u Beogradu Crvena zvezda dočekala je Kopenhagen u prvom meču trećeg kola kvalifikacija za Ligu šampiona i već u 44. minutu posle konstantne inicijative i bolje igre Crvene zvezde Milan Pavkov u idealnom trenutku dovodi našeg prvaka do prednosti od 1:0. Zaslužen gol Crvene zvezde u finišu prvog poluvremena kojim su krunisali i terensku inicijativu i raznovrsniju igru u tom delu susreta. A onda u samom finišu utakmice u 84. minutu rezervista, najskuplji fudbaler u istoriji Kopenhagena, Španac Pep Biel, pao je u ovom duelu sa Jovančićem. Glavni arbitar Tiago Martins pokazao je na belu tačku, a penal je u 84. minutu iskoristio 20-godišnji napadač Kopenhagena Jonas Wind i postavio konačnih 1:1 na ovom susretu. Crvena zvezda je ostavila bolji utisak u ovom dvomeču, sem u tim trenucima pod kraj drugog poluvremena kada su gosti imali nešto više lopte u svom posedu, ali sve će biti rešeno 13. avgusta na Parken stadionu u Kopenhagenu od 20 časova kada će Kopenhagen u revanšu dočekati Crvenu zvezdu.